Radnički u Lazarevcu poraženi od Kolubare sa 2-1, ali slobodno možemo da kažemo da su pirotski beli pokradeni u ovoj utakmici, pošto ih je sudija Manojlović oštetio za dva penala. Prvi već na početku utakmice, idealan pas Tolića, golman Kolubare ruši u 16 tercu Miloševića, svi su videli penal, sem arbitra iz Knjaževca. Kolubara je posle toga imala blagu terensku inicijativu, ali je i radnički pretio. U 34. minutu Dženić dobro šutira, ali je sjajni golman radničkog Dokić bio na visini zadat U 37. minutu, neverovatna greška odbrane Belih koju kažnjeva Simić i dovodi Kolubaru u vođstvo 1-0. U 39. minutu, jedan od najlepših trenutaka na utakmici, šut Filipa Stojanovića i prelepa parada Ivana Dokića. U 56. minutu, još jedna sumnjeva odluka sudije Manojlovića. Iako je bio na 2 metra od defanzivca Kolubare, to bože nije vidio da je lopta posle udarca Vlaovića pogodila lončaru u ruku. U trenucima kada je radnički zaigrao ofanzivniji i pokušao da stigne do izjednačenja, Đenić u 68. minutu koristi novu grešku odbrani Belih i dovodi Kolubaru u vojstvo od 2-0. Radnički se nije predavao ni posle drugog primljenog gola, ali sve što su igrači u belim dresovima uspjeli da urade do kraja utakmice da ublaže poraz na 2-1 posle solo prodora Kukolja. I pored ovog poraza radnički dalje na samo tri bode od zone spasa. U narednom kolu subotu Beli u Pirotu dočekuju ekipu Trajala iz Kruševca.